Realizacija projekta Pravo posebno osjetljivih grupa dece u pravosudnom sistemu Republike Srbije počela je 1. februara ove godine i trajeće do 1. februara 2022. godine. Realizacijom projekta radi se na suzbijanju maloletničke delikvencije i stvaranju bezbednijeg i humanijeg društva. Tim povodom u Beogradu je minulog vikenda održana konferencija koju su prisustvovali predstavnici Ministarstva rada, zaštitnik građana i predstavnici Centara za socijalni rad. Podelili su sa nama prvo ta iskustva koje su oni imali u radu u vezi zaštite dece, u vezi zaštite maloletnika uopšte, znači u svim sistemima. Tako da, kažem, ovo je jedan značajan projekat koji sprovodi Evropska unija u našoj državi, gde su partneri na projektu, znači IRC, Astra, Centar za prava deteta, naravno i svi mi koji učestvujemo, mi smo neki, da tako kažem, potencijalni partneri, svi mi koji učestvujemo u zaštiti prava deteta. Maloletnička delikvencija je veliki društveni problem. Njena ekspanzija je uslovila potrebu za nalaženjem novih načina i sredstava za njeno suzbijanje. Cilj projekta je i prikupljanje podataka o maloletnicima koji su prestupnici, svedoci ili žrtve trgovine ljudima. Time bi se unapredio sistem zaštite dece. Tema i jeste ovog projekta zaštita maloletnika u sudskim postupcima, naročito zaštita onih maloletnika koji su žrtve svedoci trgovine ljudima, zatim maloletnika koji su bez pratnje, mi tu imamo iskustva sa maloletnim migrantima, i također znači ostale grupe maloletnika koje su i u sukobu sa zakonom i koje su znači posredno korisnici određenih institucija. U zemljama Evropske unije položaj dece i njihovih prava zauzima visoko mesto u državnim sistemima. Bez ove teme nema otvaranja novih poglavlja za ulazak u Evropsku uniju, kaže Vasićeva. Kroz lokalni plan akcije za decu, grad Pirot pomaže porodice sa decom, učenike i studente. Zato je prepoznat kao grad po meri dece.